U ime Allaha, milosti, samilosno. I udate žene, osim onih koje zarobite, to su vam Allahovi propisi, a ostale su vam dozvoljene. Ako želite da im vjenčane darove date i da se njima oženite, a ne da blud činite, a ženama vašim s kojima ste imali bračne odnose, podajte vjenčane darove njihove kao što je propisano. I nije vam grehota ako se poslije određenog vjenčanog dara s njima nagodite. Allah zaista sve zna i mudar je. A onome među vama koji nije dovoljno imućan da se oženi slobodnom vjernicom, eto mu one u vašem vlasništvu, robinje vaše, vjernice. A Allah najbolje zna kakvo je vjerovanje vaše, ta jedne ste vjere. I ženite se njima, s dopuštenjem vlasnika njihovih, i podajte im vjenčane darove njihove, kako je uobičajeno, kada su čedne, i kada javno ne čine blud, i kada tajno ne žive s ljubavnicima. A kada one kao udate počine blud, neka se kazne polovicom kazne propisane za slobodne žene, to je za onoga od vas koji se boji bluda, a bolje vam je da se uzdržite. Allah prašta i samilostan je. Allah želi da vam objasni i da vas putevima kojima su išli oni prije vas uputi i da vam oprosti. Allah sve zna i mudar je. Allah želi da vam oprosti, a oni koji se za strastima svojim povode, žele da daleko s pravog puta skrenete. Allah želi da vam olakša, a čovjek je stvoren kao nejako biće. O vjernici, jedni drugima na nedozvoljen način imanja ne prisvajajte, ali dozvoljeno vam je trgovanje uz obostrani pristanak i jedni druge ne ubijajte. Allah je doista prema vama milostiv. Onoga ako to nepravično i nasilno uradi, mi ćemo u vatru baciti, to je Allahu lahko. Ako se budete klonili velikih grijehova, oni koji su vam zabranjeni, mi ćemo preći preko manjih ispada vaših i uvešćemo vas u divno mjesto. I ne poželite ono čime Allah neke od vas odlikovao. Muškarcima pripada nagrada za ono što oni urade, a ženama nagrada za ono što one urade. I Allaha iz obilja njegova molite, Allah zaista sve dobro zna. Mi smo odredili nasljednike svemu onome što ostave roditelji i rođaci, a onima s kojima ste sklopili ugovore, podajte njihov dio. Allah je zaista svemu svjedok. Muškarci vode brigu o ženama zato što je Allah dao prednost jednima na drugima i zato što oni troše i metke svoje. Zbog toga su čestite žene poslušne i za vrijeme muževljeva odsustva vode brigu onome o čemu treba da brigu vode, jer i Allah njih štiti. A one čiji se neposlušnosti pribojavate, vi posavjetujte. A onda se od njih u postelji rastavite, pa ih i udarite. Kad vam postanu poslušne, onda im zulum ne činite. Allah je zaista uzvišen i velik. A ako se bojite razdora između njih dvoje, onda pošaljite jednog pomiritelja iz njegove, a jednog pomiritelja iz njezine porodice. Ako oni žele izmirenje, Allah će ih pomiriti, jer Allah sve zna i u svemu je obaviješten. I Allahu se klanjajte i nikoga njemu ravnim ne smatrajte, a roditeljima dobročinstvo činite, i rođacima, i siročadi, i siromasima, i komšijama, bližnjim i komšijama daljnjim, i drugovima, i putnicima, namjernicima, i onima koji su u vašem posjedu. Allah zaista ne voli one koji se ohole i hvališu, one koji škrtari i traže drugi da budu škrti, i koji kriju ono što im je Allah iz obilja svoga darovao, a mi smo nevjernicima pripremili sramnu patnju. I one koji troše imanja svoja da se pred svijetom pokažu, a ni u Allaha ni u onaj svijet ne vjeruju, a kome je šeitan drug, zao mu je drug. A šta bi im bilo da u Allaha i u onaj svijet vjeruju i da od onoga što im Allah daje udjeljuju, kad Allah o njima sve zna?
Allah neće nikome ni trunku nepravde učiniti. Dobro djelo on će umnogostručiti i još od sebe nagradu veliku dati. A šta će tek biti kad dovedemo svjedoka iz svakog naroda, a tebe dovedemo kao svjedoka protiv ovih? Tog dana bi jedva dočekali oni koji nisu vjerovali i koji su se protiv poslanika dizali, da je nad njima zemlja poravnana, a od Allaha neće moći ni jednu riječ sakriti. O vjernici, pijani nikako molitvu ne obavljajte, sve dok ne budete znali šta izgovarate i kada ste džunubi, osim ako ste putnici, sve dok se ne okupate. A ako ste bolesni ili na putu, ili ako je neko od vas obavio prirodnu potrebu, ili ako ste se sastajali sa ženama, a ne nađete vode, onda dlanovima čistu žemlju dotaknite i lica vaša i ruke vaše potarite. Allah zaista briše grijehe i prašta. Zar ne vidiš kako oni kojima je dao dio knjige pravi put zamjenjuju za zabludu i želi da i vi s pravog puta skrenete? Allah dobro poznaje neprijatelje vaše i Allah je dovoljan zaštitnik i Allah je dovoljan pomagač. Ima jevreja koji izvrću smisao riječima i govore uvijajući jezicima svojim i huleći pravu vjeru. Čujemo, ali se ne pokoravamo. I čuj, ne čulite, i rajna. A da oni kažu čujemo i pokoravamo se, i čuj, i pogledaj na nas, bilo bi za njih bolje i ispravnije, ali Allah je njih zbog nevjerovanja njihova prokleo, jer malo ko od njih vjeruje. Ovi kojima je knjiga data, u ovo što objavljujemo povjerujte, ono potvrđuje kao istinito ono što već imate. Prije nego što izbrišemo crte lica i ne damo im oblik kakav je straga, ili prije nego ih prokunemo kao što smo prokleli one koji nisu u subotu poštovali, Allahova zapovje se mora izvršiti. Allah neće oprostiti da mu se neko drugi smatra ravnim, a oprostit će manje grijehove od toga kome on hoće. A onaj ko drugog smatra Allahu ravnim čini, izmišljajući laž, grijeh veliki. Zar ne vidiš one koji sebe smatraju od grijeha čistim? Međutim, Allah oslobađa od grijeha onoga koga on hoće i nikome se neće, nikoliko trun jedan, nepravda učiniti. Pogledaj kako izmišljaju laž o Allahu, a to je dovoljno da se teško ogriješe. Zar ne vidiš one kojima je dat jedan dio knjige kako u kumire i šetana vjeruju, a one zna božcima govore, oni su na ispravnijem putu od vjernika. Njih je Allah prokleo. A onome koga je Allah prokleo nećeš naći nikoga ko bi mu pomogao. Kad bi oni bilo kakav udio u vlasti imali, ljudima ne bi ništa dali. Ili bi ljudima na onome što im je Allah iz obilja svoga darovao zavidjeli. A mi smo Ibrahimovim potomcima knjigu i mudrost dali i carstvo im veliko darovali. I bilo ih je koji su u nju vjerovali, a bilo ih je koji su od nje odvraćali, njima je dovoljan džehennem, oganj užareni. One koji ne vjeruju u dokaze naše, mi ćemo sigurno u vatru baciti, kad im se kože ispeku, zamijenit ćemo im drugim kožama da osjete pravu patnju. Allah je zaista silan i mudar. A one koji vjeruju i čine dobra djela uvešćemo sigurno u džennetske bašće kroz koje će rijeke teći. U njima će vječno i zauvijek ostati, a u njima će čiste žene imati i u debelu hladovinu ćemo ih uvesti. Allah vam zapovjeda da odgovorne službe onima koji su i dostojni povjeravate i kada ljudima sudite da pravično sudite. Uistinu je divan Allahov savjet. Allah doista se čuje i vidi. O vjernici, pokoravajte se Allahu i pokoravajte se poslaniku i predstavnicima vašim. A ako se u nečemu ne slažete, obratite se Allahu i poslaniku. Ako vjerujete u Allaha i u onaj svijet, to vam je bolje i za vas rješenje ljepše. Zar ne vidiš one koji tvrde da vjeruju u ono što se objavljuje tebi i u ono što je objavljeno prije tebe, pa ipak žele da im se pred šejtanom sudi, a naređeno im je da ne vjeruju u njega?
a šejtan želi da ih u veliku zabludu navede. Kad im se kaže, prihvatite ono što Allah objavljuje i poslanika, vidiš licemire kako se od tebe sasvim okreću. A šta će tek biti kad ih zbog dijela ruku njihovih pogodi kakva nesreća, pa ti dođu konući sa Allahom. Mi smo samo htjeli da učinimo dobro i da bude sloge. Allah dobro zna šta je u srcima njihovim. Zato se ti ne obaziri na riječi njihove i posavjetuj ih i reci im onima ono što će ih dirnuti. A mi smo poslali svakog poslanika zato da bi mu se prema Allahovom naređenju pokoravali, a da oni koji su se sami prema sebi ogriješili dođu tebi i zamole Allaha da im oprosti i da i poslanik zamoli za njih, vidjeli bi da Allah zaista prima pokajanje i da je milostiv. Tako mi, gospodara tvoga, oni neće biti vjernici dok za sudi u sporovima međusobnim tebe ne prihvate i da onda zbog presude tvoje u dušama svojim nimalo tegobe ne osjete i dok se sasvim ne pokore. A da smo mi njima naredili, poubijajte se ili iselite iz zavičaja svoga, malo ko od njih bi to učinio. A kad bi oni, onako kako im se savjetuje, postupili, bilo bi im bolje i bili bi čvršći u vjeri. I tada bismo im mi sigurno veliku nagradu dali i na pravi put ih usmjerili. Oni koji su poslušni Allahu i poslaniku, bit će u društvu vjerovjesnika i pravednika i šehida i dobrih ljudi kojima je Allah milost svoju darovao, a kako će oni divni drugovi biti. Ta blagodat će od Allaha biti, a dovoljno je to što Allah sve zna. O vjernici, budite oprezni i nastupajte ili u četama ili odjednom svi. Među vama ima i takvih koji će sigurno klijevati i koji će, ako doživite poraz, reći, sam Allah nije milost svoju ukazao što s njima nisam bio. A ako vas stigne kakvo dobro od Allaha, on tada sigurno govori kao da između vas i njega nije bilo ljubav i poznanstva. Kamo sreće je da sam bio s njima pa da postigne veliki uspjeh. I neka se zato na Allahovu putu bore oni koji ne žele da žrtvuju život na ovom svijetu za onaj svijet. A onoga ako se bori na Allahovu putu, pa pogine ili pobjedi, mi ćemo sigurno obilno nagraditi. A zašto se vi ne biste borili na Allahovu putu za potlačene, za muškarce i žene, i djecu koju uzvikuju, gospodaru naš, izbavi nas iz ovoga grada, čiji su stanovnici nasilnici, i ti nam odredi zaštitnika i ti nam podaj onoga ko će nam pomoći. Vjernici se bore na Allahovom putu, a nevjernici na šejtanovom. Zato se borite protiv šejtanovih štićenika, jer je šejtanovo lukavstvo zaista slabo. Zar ne vidiš one kojima je rečeno, dalje od boja, već molitvu obavljajte i milostinju dajte, a kada im bi propisana borba, odjednom se neki od njih pobojaše ljudi, kao što se Allaha boje, ili još više, i uzviknuše, gospodaru naš, zašto si nam borbu propisao, da si nas toga još neko vrijeme poštedio, reci, uživanje na ovom svijetu je kratko, a onaj svijet je bolji za one koji se grijeha klone. I nikome se od vas, nikoliko trun jedan neće učiniti nepravda. Ma gdje bili, stići će vas smrt, pa kad bili u visokim kulama, ako i stigne kakvo dobro oni vele, ovo je od Allaha. A snađe li ih kakvo zlo govore, ovo je zbog tebe, reci, sve je od Allaha. Pa šta je tim ljudima? Oni kao da ne razumiju ono što im se govori. Sreća koja ti se dogodi od Allaha je, a nesreću koja te zadesi sam si zaslužio. Mi smo te, kao poslanika, svim ljudima poslali, a Allah je dovoljan svjedok. Onaj ko se pokorava poslaniku, pokorava se i Allahu, a onaj ko glavu okreće, pa mi te nismo poslali da im čuvar budeš. Licemjeri govore, pokoravamo se, a kada odu od tebe,
onda neki od njih noću snuju nešto što je suprotno onome što ti govoriš. I Allah naredi da se ono što oni snuju pribilježi. Ti ih izbjegavaj i u Allaha se pouzdaj, jer Allah je dovoljan zaštitnik. A zašto oni ne razmisle o Kur'anu, da je on od nekog drugog, a ne od Allaha, sigurno bi u njemu našli mnoge protivriječnosti. Kada saznaju za nešto važno, a tiče se bezbjednosti ili opasnosti, oni to razglase. A da se oni s tim obrate poslaniku ili predstavnicima svojim, saznali bi od njih ono što žele da saznaju. A da nije Allahove dobrote prema vama i milosti njegove, i vi biste, osim malo vas, sigurno šejtana slijedili. Zato se bori na Allahovu putu, pa makar sam bio, a postići i vjernike. Allah će zaustaviti silu onih koji ne vjeruju. Allah je jači i kazne njegove su strožije. Onaj ko se bude za dobro zalagao, bit će i njemu udio u nagradi. A onaj ko se bude za zlo zauzimao, bit će i njemu udio u kazni. A Allah nad svim bdi. Kada pozdravom pozdravljeni budete, ljepšim od njega odpozdravite ili ga uzvratite, jer će Allah za sve obračun tražiti. Allah će vas, nema drugog Boga osim njega, sigurno sabrati na sudnjem danu, u to nema ni malo sumnje. A čije su riječi od Allahovih riječi istinitije? Zašto se podvajate kada su u pitanju licemjeri koje Allah vrati u nevjernike zbog postupaka njihovih? Zar želite da na pravi put uputite one koje Allah u zabludi ostavio? A onoga koga Allah u zabludi ostavi, ti nikada nećeš na pravi put uputiti. Oni bi jedva dočekali da i vi budete nevjernici kao što su oni nevjernici, pa da budete jednaki. Zato ih ne prihvatajte kao prijatelje dok se radi Allaha ne isele, a ako okrenu leđa, onda ih hvatajte i ubijajte gdje god ih nađete i nijednog od njih kao prijatelja i pomagača ne prihvatajte. Osim onih koji se sklone kod nekog plemena s kojim vi imate ugovor na napadanju, ili vam dođu, a teško im je da se bore protiv vas ili plemena svog. A da Allah hoće, okrenuo bi ih protiv vas i oni bi se uistinu protiv vas borili. Ako vas takvi ostave na miru i ne napadaju vas, i ako vam ponude mir, onda vam Allah ne daje nikakva prava protiv njih. Vi ćete nailaziti i na one koji žele da budu bezbjedni, i od vas, i od naroda svog. Kad god se pozovu da budu mnogobožci, vrate se u bezvjerstvo. Ako se oni ne okane vas i ne ponude vam mir, i ako ne prestanu vojevati protiv vas, vi ih hvatajte i ubijajte gdje god ih stignete, puno pravo vam dajemo protiv njih. Nezamislivo je da vjernik ubije vjernika. To se može dogoditi samo nehotice. Onaj ko ubije vjernika nehotice, mora osloboditi ropstva jednog roba vjernika i predati krvarinu porodici njegovoj. Oslobođene krvarine jedino ako oni oproste. Ako on pripada narodu koji vam je neprijatelj, a sam je vjernik, mora osloboditi ropstva jednog roba vjernika, a ako pripada narodu s kojim ste u savezu, mora dati krvarinu porodici njegovoj i osloboditi ropstva jednog roba vjernika. Ne nađe li? Mora u zastupce postiti 2 mjeseca da bi Allah primio pokajanje. Allah sve zna i mudar je. Onome koji hotimično ubije vjernika, kazna će biti džehennem u kome će vječno ostati. Allah će na njega gnjev svoj spustiti i prokleće ga i patnju mu veliku pripremiti. O vjernici, kada u boj krenete na Allahovu putu, sve dobro ispitajte i onome ko vam nazove selam ne recite ti nisi vjernik, kako biste se domogli ovo zemaljskih dobara, ta u Allaha su mnoge dobiti. I vi ste prije bili kao oni, pa vam je Allah darovao milost svoju. Zato uvijek sve dobro ispitajte, Allahu je zaista poznato ono što radite. Vjernici koji se ne bore, osim oni koji su za borbu nesposobni, nisu jednaki onima koji se na Allahovu putu bore i mecima svojim i životima svojim.
One koji se budu borili ulažući metke svoje i živote svoje, Allah će odlikovati čitavim stepenom nad onima koji se ne budu borili i On svima obećava lijepu nagradu. Allah će borcima, a ne onima koji se ne bore, dati veliku nagradu. Počasti od sebe i oprost i milost. Allah prašta i samilostan je. Kad budu uzimali duše onima koji su se prema sebi ogriješili, meleki će upitati, šta je bilo s vama? Bili smo potlačeni na zemlji, odgovorit će, zar Allahova zemlja nije prostrana? I zar se niste mogli nekud iseliti? Reći će meleki, i zato će njihovo prebivalište biti džehennem, a užasno je on boravište. Samo nemoćni muškarcima i ženama i djeci, koji nisu bili dovoljno snalažljivi i nisu znali puta, Allah će, ima nade, oprostiti jer Allah briše grijehe i prašta. Onaj ko se iseli Allaha radi, naći će na zemlji mnogo mjesta, uprkos svojih neprijatelja i slobodu. A onome ko napusti svoj rodni kraj radi Allaha i poslanika njegova, pa ga stigne smrt, nagrada od Allaha njemu je sigurna, a Allah mnogo prašta i milostiv je. Nije vam grijeh da molitvu na putovanju skratite i kada se bojite da će vam nevjernici neko zlo nanijeti, nevjernici su vam doista otvoreni neprijatelji. Kada ti budeš među njima i kad odlučiš da zajedno s njima obaviš molitvu, neka jedni s tobom molitvu obavljaju i neka svoje oružje uzmu. I dok budete obavljali molitvu, neka drugi budu iza vas. A onda neka dođu oni koji još nisu obavili molitvu, pa neka i oni obave molitvu s tobom. Ali neka drže oružje svoje i neka budu oprezni. Nevjernici bi jedva dočekali da oslabi pažnja vaša prema oružju i oruđu vašim, pa da svi odjednom na vas navale. A ako vam bude smetala kiša, ili ako bolesni budete, nije vam grijeh da oružje svoje odložite, samo oprezni budite. Allah je nevjernicima pripremio sramnu patnju. A kada molitvu završite, Allaha spominjite i stojeći, i sjedeći, i ležeći. A u bezbjednosti obavljajte molitvu u potpunosti, jer vjernicima je propisano da u određeno vrijeme molitvu obavljaju. Nemojte malaksati tražeći neprijatelja. Ako vi trpite bol, trpe i oni bol kao i vi, a vi se još od Allaha nadate onome čemu se oni ne nadaju, a Allah sve zna i mudar je. Mi tebi objavljujemo knjigu, samu istinu, da ljudima sudiš onako kako ti Allah objavljuje i ne budi branilac varalicama. I zamoli oprost od Allaha, Allah u istinu prašta i samilostan je. I ne brani one koji su u dušama svojim podmukli, jer Allah nikako ne voli onoga ko je podmukao griješnik. Oni se kriju od ljudi, ali se ne mogu sakriti od Allaha, a oni s njima. I kad noću smišljaju riječi kojima on nije zadovoljan, Allah dobro zna sve ono što oni rade. Eto, vi ih branite na ovom svijetu. A ko će ih pred Allahom na sudnjem danu braniti ili ko će im zastupnik biti? Onaj ko kakvo zlo učini ili se prema sebi ogriješi pa poslije zamoli Allaha da mu oprosti, naći će da Allah prašta i da je milosti. Onaj ko grijeh uradi, na svoju štetu ga je uradio. A Allah sve zna i mudar je. A onaj ko kakav prijestup ili grijeh počini pa time nedužna čovjeka potvori, natovario je na sebe i kletvu i grijeh očiti. Da nije Allahove dobrote i njegove milosti prema tebi. Neki pojedinci njihovi su bili naumili da te prevare, ali su samo sebe prevarili, a tebi nisu nimalo naudili. Tebi Allah objavljuje knjigu i mudrost i učite onome što nisi znao. Velika je Allahova blagodat prema tebi. Nema kakva dobra u mnogim njihovim tajnim razgovorima, osim kada traže da se milostinja udjeljuje ili da se dobra djela čine, ili da se uspostavlja sloga među ljudima. Ako to čini iz želje da Allahovu naklonost stekne, mi ćemo mu sigurno veliku nagradu dati. Onoga koji se suprotstavi poslaniku, a poznat mu je pravi put, i koji pođe putem koji nije put vjernika, pustit ćemo da čini šta hoće,
i bacit ćemo ga u džehennem, a užasno je on boravište. Allah sigurno neće oprostiti da njemu druge smatraju ravnim, a oprostit će kome hoće ono što je manje od toga, a daleko je zalutao onaj ko smatra da je Allahu nekoravan. Oni se mimo Allaha ženskim kumirima klanjaju, a ne klanjaju se drugom do šeitanu prkosniku, prokleo ga Allah. A on je rekao, ja ću se sigurno potruditi da preotmem za sebe određen broj tvojih robova i navodit ću ih sigurno na stramputice i primamljivat ću ih sigurno lažnim nadama i sigurno ću im zapovediti pa će stoci uši rezati i sigurno ću im narediti pa će stvorenja Allahova mijenjati. A onaj ko za zaštitnika šejtana prihvati, a ne Allaha, doista će propasti. On im obećava i primamljuje ih lažnim nadama, a ono što im šejtan obeća samo je obmana. Njihovo prebivalište bit će džehennem i oni iz njega neće naći spasa. One koji vjeruju čine dobra djela uvešće mu džennetske bašće kroz koje će rijeke teći, u kojima će vječno i zauvijek ostati. Allahovo je istinito obećanje, a čije su riječi od Allahovi istinitije? To neće biti ni po vašim željama, ni po željama sljedbenika knjige. Onaj ko radi zlo bit će kažnjen za to i neće naći, osim Allaha, ni zaštitnika, ni pomagača. A onaj ko čini dobro, bio muškarac ili žena, a vjernik je, ući će u džennet i neće mu se učiniti nikoliko trun jedan nepravda. Ko je bolje vjere od onoga koji se iskreno preda Allahu, čineći još i dobra djela, i koji slijedi vjeru Ibrahimovu, vjeru pravu, a Ibrahima je Allah uzeo za prijatelja. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji, i Allah sve zna. Oni traže od tebe propise o ženama. Reci, Allah će vam objasniti propise o njima. Nešto vam je već kazano u knjizi o ženama, sirotama, kojima uskraćujete ono što im je propisano, a ne želite da se njima oženite. I o nejakoj djeci, i o tome da sa siročadi treba da pravedno postupite. Allah sigurno zna za dobro koje učinite. Ako se neka žena plaši da će joj se muž početi oguniti, ili da će je zanemariti, onda se oni neće ogriješiti ako se nagode, a nagodba je najbolji način ta. Ljudi su stvoreni lakomi. I ako vi budete lijepo postupali, Allaha se bojali, pa Allah dobro zna ono što radite. Vi ne možete potpuno jednako postupati prema ženama svojima koliko to željeli. Ali ne dopustite sebi takvu naklonost pa da jednu ostavite u neizvjesnosti. I ako vi budete odnose popravili i nasilja se klonili, pa Allah će zaista oprostiti i samilostan biti. A ako se njih dvoje ipak rastave, Allah će ih iz obilja svoga neovisnim učiniti. Allah je neizmjerno dobar i mudar. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Mi smo onima kojima je data knjiga prije vas, a i vama, već zapovjedili da se bojite Allaha. A ako ne budete vjerovali, pa uistinu Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji. Allah nije ni o kom ovisan i on je hvale dostojan. Allahovo je ono što je na nebesima i ono što je na zemlji i Allah je kao gospodar dovoljan. Ako on hoće, vas će ukloniti, o ljudi, a drugi je dovesti. On je kadar da to učini. Onaj ko želi nagradu na ovom svijetu, pa u Allaha je nagrada i ovoga i onoga svijeta, a Allah sve čuje i vidi. O vjernici, budite uvijek pravedni, svjedočite Allaha radi, pa i na svoju štetu ili na štetu roditelja i rođaka, bio on bogat ili siromašan, ta Allahovo je da se brine o njima. Zato ne slijedite strasti, kako ne biste bili nepravedni. A ako budete krivo svjedočili ili svjedočenje izbjegavali, pa Allah zaista zna ono što radite. O vjernici, vjerujte u Allaha i poslanika njegova i u knjigu koju on svome poslaniku objavljuje i u knjigu koju je objavio prije. A onaj ko ne bude vjerovao u Allaha i u meleke njegove i u knjige njegove
i u poslanike njegove i u onaj svijet, daleko je zalutao. Onima koji su bili vjernici i zatim postali nevjernici, pa opet postali vjernici i ponovno postali nevjernici i pojačali nevjerovanje, Allah doista neće oprostiti i neće ih na pravi put izvesti. Bolnu patnju navijesti licemjerima, koji prijateljuju s nevjernicima, a ne s vjernicima. Zar kod njih traže snagu, a sva snaga pripada samo Allahu? On vam je već u knjizi objavio, kad čujete da Allahove riječi poriču i da im se izruguju, ne sjedite s onima koji to čine dok ne stupe u drugi razgovor, inače bit ćete kao i oni. Allah će sigurno zajedno sastaviti u džehennemu licemjere i nevjernike. One koji iščekuju šta će biti s vama, pa ako vam Allah daruje pobjedu, oni reknu, zar nismo bili uz vas? A ako sreća posuđi nevjernike, onda govore njima, zar vas nismo mogli pobijediti, zar vas nismo odbranili od vjernika? Na sudnjem danu Allah će vam svima presuditi. Allah neće dati priliku nevjernicima da unište vjernike. Licemjeri misle da će Allaha prevariti i on će ih za varanje njihovo kazniti. Kada ustaju da molitvu obave, lijeno se dižu i samo zato da bi se pokazali pred svijetom, Allaha gotovo da i ne spomenu. Neodlučni su kome će se privoljeti, da li ovima ili onima, a onoga koga Allah u zabludi ostavi, ti nećeš naći načina da ga na pravi put uputiš. O vjernici, ne prijateljujte s nevjernicima umjesto s vjernicima. Zar hoćete da pružite Allahu očigledan dokaz protiv sebe? Licemjeri će na samom dnu džehennema biti i ti im nećeš zaštitnika naći. Ali oni koji se pokaju i poprave i koji čvrsto Allaha prihvati i vjeru svoju u Allaha iskreno ispolje, bit će s vjernicima. Allah će sigurno vjernicima veliku nagradu dati. Zašto bi vas Allah kažnjavao ako budete zahvaljivali i vjerovali? Allah je blagodaran i sveznajući. Istinu je rekao uzvišeni Allah.